Pripadnici srpske i američke vojske realizovali su na vojnom poligonu Međa kod Niša zajedničku vežbu Nebeski most 21. Naša vojska želi da saradnjom sa američkom poveća osposobljenost za multinacionalne operacije. U zajedničkoj vežbi učestvovali su pripadnici naše 63. padobranske brigade i 173. padobranske brigade američke vojske. Zajednički zadatak bio je snabdevanje ugroženog stanovništva iz vazduha. Naš cilj je da učimo od najboljih vojske na svetu, da učimo sve ono što je moguće da naše vojnici budu što bolji. Naš cilj je da naša vojska bude najsnažnija u regionu, ne da bi bilo koga ugrozila, ne da bi bilo kome pretila, već upravo da bi bila zaštita svoje zemlje. Na vežbi je učestvovalo 150 američkih i 100 srpskih vojnika. Za padobranske skokove i desantiranje tereta korišćeni su avioni An-26 i američki C-130 Hercules. Skybridge ili Nebeski most budi sećanja na herojski saradnju naših naroda koji su napravili vazdušni most za vreme borbe protiv sila osovine 1944. godine. Dve vojske na ovaj način obeležavaju veliki jubilej 140 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa između dveju država.